Na izbornoj skupštini Opštinskog fudbalskog saveza Modrića dosadašnji predsednik saveza Miodrag Đurić dobio jednoglasnu podršku da i u trećem mandatu bude na čelu saveza, dok je za potpredsednika izabran Nedo Janković. Vjerovatno su mi ukazali povjerenje za naredni period, za naredne 4 godine zbog, kažem, dobrog rada, gdje nismo u proteklom vremenskom periodu imali nekakvih nesuglasica. Savez je funkcionisao onako kako statut nalaže. Svi koji smo bili u Opštinskom fudbalskom savezu radili smo u interesu klubova i to je doprinjelo da mi se ukaže povjerenje i naredne 4 godine. Izabrani su i članovi izvršnog i nadzornog odbora disciplinske i apelacione komisije te lica ovlaštena za predstavljanje i zastupanje Opštinskog saveza. Na skupštini je jednoglasno odlučeno i da predsednik fudbalskog kluba Modrića Petar Jelić bude kandidata za predsednika područnog fudbalskog saveza Doboj. Prioritet će biti prije svega da se pomogne klubovima da lakše funkcionišu i da prežive ovu situaciju što je zadesla nakon koronavirusa, i već sam sa gospodinom Zeljkovićem imao par sastanaka na tu temu gdje ćemo donijeti jedan set mjera koje će klubom olakšati samo funkcionisanje. Sigurno da iskoristim priliku da se zahvalim delegatima i predsjedniku Opštinskog fudbalskog saveza Modrić što su dali jednoglasnu podršku, i ja ću učiniti sve da naš status kluba Modriće i područnog saveza Doboj da bude što bolji i na nivou Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Opštinski fudbalski savez Modrića broji 15 aktivnih klubova, a u najavi je formiranje kluba malog fudbala.